često čujemo da su ljudi oko nas uskraćeni za svoja prava potrošača iz oblasti finansijskih usluga, iz oblasti snabdijevanja vodom i strujom, neprimjerenim odnosom cijene i kvaliteta, lošim kvalitetom proizvoda i nepoštovanjem garancija i isteka roka. Iskoristi svoje pravo. Ne budi zanemaren. Prijavi i traži efikasno zadovoljenje i ispunjenje prava koja imaš. Građanski institut. Ključimo institucije u dijalog